Zahvaljujem, ja želim da imam ovdje bio poželjim dobrodošlicu svima koji su danas došli na ovoj završnoj konferenciji. Predstavljam još jedan put ono što većina vas i dobro zna, tako da je dostignuće ovog projekta i održivost tog projekta. Ja mislim da su baš tri razloga za zadovoljstvo nakon završetka ovog projekta. Jedan prvi i onaj o kome govore političari stalno jeste da je 30 ljudi našlo preko ovog projekta načina da se veže i ostvaruje prihod. To je za nas najvažnije na ovo radno mjesto, da smo prihvatili za naše sugrađane koji do tada nisu imali takav prostor u mjestu da rade. Drugi razlog jeste to što smo na ovom projektu okupili veoma značajan broj vrlo kvalitetnih ljudi institucija i po nama radili smo i odradili to sa ovom odgovoran i kvalitetan način. Dakle, i nevladne organizacije, i ministarstva su pokupili radne, razni delovi i službe opštine, institucije opštine. Tu su projektanti, izvođači, tu su partnerski odnosi sa opštinama u okruženju i mislim da je to dobar model i način da i nadalje sa jednim takvim širokim partnerstvom i krugom saradnika nastavimo da radimo slične objekte. Treći razlog, i veoma važan razlog, naravno, zato što je treći, jeste da smo mi, bar ja tako ocenjujem, sa opštinskom rukovodstvom, postigli referencije na osnovu ovog projekta, dakle, odradili smo nešto što sa Evropskom unijom predstavlja dobru stvar i preporučuje nas da i nadalje kao veliko značajno i najvažnijih partnera imamo fondove Evropske unije. Mi pokušavamo da ostvarimo i potpuno saradnju sa prekograničnim saradnjama, ali ovo je jedan projekat koji se u meni očekuje da možemo pravom da tražimo šansu za narod. Dakle, ta tri neka razloga ja vidim kao povod za zadovoljstvo. Zahvaljujem što ste došli danas ovdje opet nešto u čudnom sve ovo. Nadam se da će slični povod biti u budućnosti i želim im da ovim možete bilo kancelari za mlade i ovom timu mladih ljudi koji su na ovom radili za sutra, a da onima koji su trenutno stanari inkubatora želim uspeh dok su tu stanari ovdje. Dok su tu u ovom prostoru, a još veći su nam da to napuste u želji dakle da naprave ozbiljne firme. Ovdje jeste povoljno, jeste mali zakup, jeste dozvoljno, ali treba razmišljati o širenju, o daljem usponu, razvoju, pa vam u ime Pirot čestitam dosadašnjem radu i želim uspjeha u budućem.